Petor mladih Valjevaca ovih dana vredno se pripremaju za svoj humanitarni koncert, koji predstavlja podršku lečenju našeg malog sugrađanina Mihajla Cvetojevića. Ove mlade Valjevce okupila ideja o formiranju benda koji će svirati onu vrstu muzike koja trenutno nije preovlađajuća u etru. Muzički obrazovani, talentovani, a nadasve empatični, odlučili su da svoj prvi nastup podare u humanitarne svrhe. Na ideju smo zapravo došli tako što mi smo generacija Luka i ja iz muzičke, Lazar isto 92. i Oliver taj momak koji svira bubanj. I onda smo odlučili da napravimo bend koji će svirati neku, ajde da kažem, drugačiju vrstu muzike koja nije toliko zastupljena sad u gradu i nema gde da se sluša. Teodora je 2004. Ona je najmlađi član benda, ona će pevati. Da neće imati toliko prostora u gradu da nastupamo, odlučili smo da napravimo to da bude humanitarnog tipa, koncert u muzičkoj školi, pošto smo nas troje učenici te škole i onda smo na ideju došli da to bude u sali. Aleksandar Ranisavljević je predložio da ovaj humanitarni koncert bude namenjen malom Valjevcu Mihajlu Cvetojeviću. Naime, Mihajlo je rođen kao zdravo dete. Sa 6 mjeseci mu je utvrđena slabost mišića, hipotonija. Svi su mislili da će vremenom i vežbama ojačati. Nažalost, to se nije desilo i sa 16 mjeseci mu je dijagnostikovana SMA tip 2. Radi se o teškoj neuromišićnoj progresivnoj bolesti, usled koje je teško samostalno disati, kašljati, obavljati osnovne mišićne radnje kao što su sedenje, puzanje, stajanje. Njemu su neophodna sredstva za ortopedska pomagala, za aparate za iskašljavanje i disanje, za rehabilitaciju u banjskim uslovima, za medikamente i suplemente, logopedske tretmane, hipo, hidro i kineziterapije, kao i sredstva za preglede i dalje lečenje. Koncert će se održati u velikoj sali muzičke škole Živorad Grbić u Valjevu sa početkom u 19 časova. Cena ulaznice će biti 500 dinara i bitno je da kažem još da ulaznice ljudi u Valjevu mogu kupiti u sljedećim kafićima, znači Cafe Foaje, Hacienda, Joy, Perla, Tri Kosa, Giardino i Vanilla Bar. Da. Ali ovom prilikom pozivam ljude da, ako nisu mogućnosti da dođu na koncert, da pošalju broj 865 na 3030 i da na taj način učestvuju u ovoj akciji. Ja bih se još zahvalio naravno i muzičkoj školi i direktorki Suzani Radovanović-Perić na ustupljenoj sali i na finoj saradnji. Tako da eto, sve vas pozivamo da dođete i da se lepo družimo i da uživamo.